Postoji ni jedna medijska kuća direktno iz Rusije ovdje involvirana. Niti je to N1, niti Al Jazeera, niti Andaluzija, ni bilo što drugo od svega toga. Što je Andaluzija? Dakle, pa eto i to. Između ostalo, šta? Čija je to agencija? Andaluzija. Ali to je u redu, okej. Okay. Šta je Andaluzija? Pa imate novinsku agenciju tu u Sarajevu, kako ne znam. Anadolija. Milorade. Nisam valjda pogriješio. Milorade, s tim muslimalima si. Anadolija, ajde, dobro, eto, okej. Okay. Vidiš da ima, a doće. Andaluzija. Šta je bilo u američkoj ambasadi danas, šta je bilo prije 6 dana? Pa da,